I dalje pričamo o Novom Pazaru. Posle 70 godina vratili su se vojni sveštenici. Novopazarska kasarna Rifat Burdžović prva je koja je dobila popa i imama. Ovo su pozivi za molitve sa čuvenih novopazarskih bogomolja. Bogosluženja se međutim neće više obavljati samo u njima. Prvi put pod istim krovom, kapela i mesdžid, bogoslužbene prostorije za islamske i pravoslavne vernike. Nakon 70 godina vojnici će ovde, na svom radnom mestu, ponovo moći da se mole Bogu. Muslimane i pravoslavce razdvajaće samo jedan zid. Ako vojnik ima uza se Gospoda, Boga, i ako sa nadom u Boga služi i vojuje za svoj narod, onda će zaista on imati onu snagu koja mu je potrebna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nakon više decenijskog mraka mi po prvi put prisustvujemo zvaničnom otvaranju molitvenog prostora u objektima vojske Srbije. Vojni sveštenici će od danas voditi brigu o duhovnom životu vojnika, ali će morati da znaju i da rukuju puškom i služe otadžbini. Sveštenik sam u crkvenom činu, a u vojnom činu sam poručnik. Ko hoće da dođe na bogosluženje, može da dođe na jutarnju molitvu ili na liturgiju, a oni koji to ne žele, u sklopu dnevnog plana rasporeda vremena, imamo jutarnju fizkulturu. Allahu, moj Allahu. Obaveza jeste, između ostalog, kao glavnog vojnog imama Srbije, da svim vojnicima budemo na usluzi, posebno vojnicima koji su islamske veroispovesti, koji traže neki smiraj. Zna se kada je vreme za molitve, tako da zabušavanja ne sme biti, jer vojska je vojska. A sada, pa